Moje omiljeno volontersko iskustvo je sudjelovanje u rekonstrukciji kulturnog centra u Lastovu kojeg provodi udruga Dobre Dobričević. Kao arhitektici to mi je omiljeno i najneobičnije profesionalno iskustvo, naročito što sam sudjelovala u projektiranju toga prostora. Novac za uređenje je stizao tempom uglavnom natječaja Ministarstva kulture, a onda su sve nepredviđene radove i međufaze odrađivali mi, članice udruge, naši prijatelji, sugrađani, koji su recimo u stanju prenijeti nekoliko vreća cementa ili čak i zainteresirani turisti željni aktivnog odmora. Za sve vrijeme rekonstrukcije traje kulturni program u centru, tako da smo nebrojeno puta premjestili opremu i drugi inventar, očistili je i slično. I nadamo se da će do godine napokon centar biti sasvim završen.